Dobroveče, poštovani gledaoci. Na početku dnevnika najvažnije vijesti. Potvrđeni kandidati za ministre iz Srpske, Šarović, Mektić i Crnadak. Održana tematska sjednica Narodne skupštine Republike Srpske o radu suda i tužilaštva BiH. Skupština opština Pale o izgradnji toplane, a odbornici Skupštine opštine Sokolac o poskupljenju vode. Iz vlade Republike Srpske obećali, 16. marta počinje proizvodnja u Novoj Romaniji. Postupak rehabilitacije Draže Mihajlovića formalno krenuo iz početka. Sukobi na protestima u Atini. Sutra oblačno, povremeno sa kišom. Na sastanku lidera SDS-a Mladena Bosića, PDP-a Mladena Ivanića i NDP-a Dragana Čavića sa predsjedavajućim Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Denisom Zvizdićem u Banja Luci, bilo je riječi o sastavu novog Savjeta ministara. Zvanično su potvrđeni kandidati za ministarske fotelje. Kandidat za ministra spoljne trgovine i ekonomskih odnosa je Mirko Šarović, za ministra inostranih poslova je Igor Crnadak, a za ministra za bezbjednost Dragan Mektić. Predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić izjavio je da je siguran da će do 11. marta biti formiran Savjet ministara Bosne i Hercegovine. Lider SDS-a Mladen Bosić rekao je da je u ime Saveza za promjene danas predao imena kandidata za ministre i zamjenike ministara u budućem savjetu ministara BiH, te izrazio očekivanja da će saradnja svih nivoa vlasti biti u zavidnom nivou. Kandidat za ministra spoljne trgovine i ekonomskih odnosa je Mirko Šarović, a on je ujedno i kandidat za zamjenika predsjedavajućih savjeta ministara BiH. Kandidat za ministra bezbjednosti BiH je Dragan Mektić, dok Igor Crnada kandidat za ministra inostranih poslova Bosne i Hercegovine. Boris Jerinić je kandidat za zamjenika ministra odbrane BiH, Predrag Jović zamjenik ministra za ljudska prava i izbjeglice BiH i Đorđe Miličević za zamjenika ministra civilnih poslova BiH. U našem razgovoru smo skrenuli pažnju na očekivanja Saveza za promjene od budućeg savjeta ministara, prije svega u smislu otvaranja reformskih procesa, promjena na nivou Bosne i Hercegovine u vidu funkcionisanja institucija koje bi trebale da postanu napokon servis građana. Izrazili smo svoja očekivanja da će konačno biti otvoreni procesi koji će dovesti do borbe protiv korupcije i kriminala u Bosni i Hercegovini. Predsjedavajući Savjeta ministara BiH Denis Zvizdić rekao je da je sa pomenutim liderima razgovarao o osnovnim programskim ciljevima i pravcima djelovanja koji su potpisani između stranaka koje će činiti parlamentarnu većinu na nivou Bosne i Hercegovine, to jest u Savjetu ministara BiH. Tu se mogu izdvojiti tri dominantna pravca, to su naravno evropske integracije, drugo je pitanje reforme javne uprave i vladavine prava sa posebnim osvrtom na borbu protiv korupcije unutar Bosne i Hercegovine i borbu protiv terorizma i svih drugih oblika kriminala unutar Bosne i Hercegovine, uključujući saradnju sa zemljama u regionu i u Evropskoj uniji. I naravno, onaj primarni ključni zadatak, to je izrada reformske agende vezane za socioekonomske reforme koje želimo. Denis Zvizdić rekao je da je uvjeren da će do 11. marta biti formiran Savjet ministara BiH, istakao da će naredni sastanak u vezi sa formiranjem vlade Federacije BiH biti uspješan, kao i da će procedure u vezi sa formiranjem Savjeta ministara i federalne vlade biti završene. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović rekao je u Beogradu, nakon susreta sa predsjednicom Skupštine Srbije Majom Gojković, da je na sastanku konstatovano da postoji potreba za što intenzivnijom saradnjom svih institucija Srpske i Srbije. Gojkovićeva i Čubrilović u Beogradu su se založili za dalje produbljivanje i obogaćivanje specijalnih veza Srbije sa Republikom Srpskom posredstvom parlamentarne saradnje. Saopšteno je iz parlamenta Srbije. U Skupštini grada Beograda sutra će biti organizovan svečani prijem povodom Dana Republike Srpske i 23 godine od proglašenja prvog Ustava Srpske, kojem bi trebalo da prisustvuju predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i predsjednik Srbije Tomislav Nikolić.
Prijemu koji organizuje predsjedništvo Srpske u Srbiji trebalo bi da prisustvuje i patrijarh Srpski Irinej, predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović i premijerka Srpske Željka Cvijanović, saopšteno iz predstavništva Srpske u Beogradu. Najavljeno je prisustvo i zvaničnika Skupštine Srbije, ministara u vladama Srpske i Srbije, predstavnika Skupštine grada Beograda i diplomatskog kora, kao i mnogih uglednih ličnosti iz svijeta politike, biznisa, nauke, kulture i umjetnosti Srbije i Srpske. Prvostepena disciplinska komisija Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Bosne i Hercegovine danas je odlučila da sudija suda BiH Azra Miletić bude privremeno udaljena od vršenja dužnosti i to počev od sutra do okončanja istrage. Protiv ove odluke se može izjaviti žalba drugostepenoj disciplinskoj komisiji u roku od 3 dana od dana prijema. Žalba ne odlaže izvršenje odluke prvostepenog disciplinske komisije Visokog sudskog i tužilačkog savjeta Bosne i Hercegovine, saopšteno iz ove institucije. Postojeći tužilac tužilaštva BiH uputio je sudu Bosne i Hercegovine prijedlog za određivanje jednomjesečnog pritvora Azri Miletić, Rami Brkiću i Senadu Šabiću, koji su uhapšeni u okviru akcije kodnog naziva Čekić. Rečeno je Srni iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač izjavio je da je u radu suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine veoma malo urađeno u procesuiranju po podnesenim izvještajima o počinjenim ratnim zločinima kada su u pitanju žrtve srpske nacionalnosti. Lukač je prenio učesnicima zajedničke proširene sjednice Odbora Narodne skupštine Republike Srpske za bezbjednost i za boračko-invalidsku zaštitu da je MUP Srpske od 1992. godine tužilaštvima u Bosni i Hercegovini podnio 1053 izvještaja kojima je obuhvaćeno više od 7600 lica po pitanju krivičnih dijela ratnog zločina. Ministar Lukač je rekao da će MUP pružiti punu podršku svim optuženim u smislu da će učiniti dostupnim informacije koje posjeduju MUP Republike Srpske. Udruženje veterana službi bezbjednosti Republike Srpske organizovalo je javni forum na temu Bezbjednost Republike Srpske, stanje, izazovi i perspektive koje je danas održan u prostorijama Narodne skupštine Republike Srpske. Ovom forumu prisustvovali su mnogi stručnjaci iz oblasti bezbjednosti, među kojima Predrag Ćeranić i Dževad Galijašević, kao i predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Sistem bezbjednosti u Bosni i Hercegovini prilično je neuvezan i ne preduzimaju se adekvatne mjere za borbu protiv terorizma, iako su prijetnje po Bosnu i Hercegovinu i Republiku Srpsku ogromne, rekao je ekspert za bezbjednost Predrag Ćeranić prije javnog foruma na temu Bezbjednost Republike Srpske, stanje, izazovi i perspektive, koji je danas održan u prostorijama Narodne skupštine Republike Srpske. Kao jedan od osnovnih problema u borbi protiv terorizma označen je nedostatak političke volje, zbog čega mnoga dobra rješenja po ovom pitanju propadaju. Bosna i Hercegovina ne preduzima adekvatne mjere. Terorizam je suviše velika opasnost da bi se njim bavila samo policija. Terorizmom se mora baviti čitavo društvo i kroz sistem obrazovanja i kroz medije, a oni koji su najpozvaniji i najodgovorniji jesu nosioci važnih funkcija. Nažalost, tu kao da nema jedinstvene i toliko potrebne političke volje da se pravi problemi nazvu pravim imenom i da se pokušavaju rješavati. Ćeranić je dodao da je rad MUP-a Republike Srpske u nekim segmentima ograničen i da se bez saradnje sa drugim agencijama ne mogu postići rezultati. Različite bezbjednosne prijetnje koje su uperene protiv Republike Srpske vrlo često se omalovaže sa nekih drugih instanci. Ako pratite suđenje Bilalu Bosniću, vidite da je tu mnogo toga nejasno. Ja imam utisak kao da se Bosniću sudi po šerijatu, jer odbrana traži da mu se ukine mjera pritvora zato što jedna od njegove 4 žene je noseća. Pazite, niko ne postavlja pitanje, pa to je poligamija. On treba da krivično odgovara zbog poligamije, nego je to olakšavajuća okolnost i slično. Jedan od svjedoka, onaj prvi, Huseinović, mislim, govoreći o motivima odlaska u Siriju, je rekao, kada sam čuo, pročitao fetvu, znači, dovoljno je taj poziv koji ideolozi uputi. Šta ako neko napiše fetvu da je Republika Srpska legitimna meta? Ko će se tim baviti i šta se sve može dogoditi?
Ministarstvo unutrašnjih poslova cijeni da je stanje bezbjednosti u Republici Srpskoj zadovoljavajuće u svim oblastima što potvrđuju relevantni statistički podaci, a također potvrđena je informacija o opremanju specijalne jedinice MUP-a novim savremenim sistemima veze. Sam to jedan projekat, mi hoćemo da opremimo određene operativne centre veze, tako da su to mobilni operativni centri koji bi služili ako su u pitanju vremenske nepogode, zemljotresi, jednostavno imamo sistem veze pokriven na čitavom teritoriju Republike Srpske. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova su poručili da su spremni da se suoče sa svim bezbjednostnim izazovima sa kojima se Republika Srpska može suočiti. Gradska toplana u Palama i dalje je aktuelno pitanje u ovoj lokalnoj zajednici. Pokušaj rješavanja i pronalaženja modaliteta na koji bi toplana imale veći i bolji finansijski rezultat te poboljšavanje davanja usluga krajnjim korisnicima bio je na dnevnom redu današnje Paljanske skupštine. Nakon brojnih prijedloga koji su iz opštine dolazile prethodnih godina, danas se našao još jedan u nizu. Davanje u zakup toplane u periodu od 20 godina. Projekat centralnog grijanja na Palama propao još prošle godine, kada je Paljanska skupština odbila dati saglasnost za kreditno zaduženje. Evropska banka za obnovu i razvoj odobrila još tada 4,5 miliona kredita, ali nakon održane javne rasprave i studije izvodljivosti, utvrdilo se da projekat nije izvodljiv, a ni isplativ. Da ovo pitanje nije dobilo kraj, pokazalo se na današnjoj sjednici, kada su pojedini odbornici postavili pitanje zašto ovaj projekat nije prošao. Interesantno u ovoj priči da su pojedina pitanja na ovu temu došlo upravo iz kluba pozicionog SDS-a. Činjenice govore da je tehnologija sistema daljinskog grijanja u Palama zastarjela i u svim fazama proizvodnje i distribucije toplotne energije bilježe se veliki gubici. Sistem funkcioniše sa ukupnom efikasnošću od 54%, što prouzrokuje veću potrošnju energenta, toplotne gubitke u kotlu i distributivnoj mreži, gubitke vode i poveća negativni uticaj emisija na životnu sredinu. Ovo je važna odluka. Ovo je pokušaj da na osnovu javno-privatnog partnerstva u saradnji sa privatnim investitorom ustupimo na obavljanje ovu komunalnu djelatnost. Ovo je u suštini zakup toplane. Takav model je primijenjen u Gradišci, takav model je gradonačelnik Banja Luke pokušava da primijeni u Banja Luci. Želim da postignem da isto od ovog kreditnog aranžmana odustoji grad Banja Luka sa istim tim ljudima s kojim smo i mi pregovarali zato što je ocijenjen kao neisplativ. Ovo je znači način da se opština ukine subvencije, što je ako pratite politiku vlade Srbije isto stav da se smanjuju subvencije javnim preduzećima, a s druge strane tu subvenciju koju smo davali da napravimo socijalnu kartu našeg stanovništva i da subvencionišemo stanovništvo, da ne da subvencionišemo i one ljude koji imaju 5.000 maraka mjesečno primanje, oni koji imaju 200 maraka. To mi upravo sada radimo. Nakon što su odbornici Skupštine opštine Pale danas usvojili predlog odluke o raspisivanju javnog poziva za povjeravanje obavljanja komunalne djelatnosti, proizvodnje i isporuke toplotne energije na području opštine Pale, očekuje se i raspisivanje javnog poziva. Biće će raspisan javni poziv u svim medijima, otvoreni javni poziv, gdje ćemo sve investitore iz Bosne i Hercegovine pozvati. Razgovarali smo čak o tome i sa slovačkim ambasadorom, da ulože u našu toplanu sigurno da ima opravdanja, sigurno da ima ovdje 80.000 kvadrata koje oni mogu zagrijavati i da postoji ekonomska isplativost ovoga projekta. Ukoliko javni poziv uspije, toplane u Palama idu u zakup na 20 godina, nakon čega bi bila vraćena opštine Pale, a cijena grijanja, kako je rečeno, formirao bi investitor uz saglasnost opštine. Treba naglasiti da je prvi primjer toplane na biomasu sproveden u Gradišci, koji za sada donio pozitivne ekonomske i ekološke efekte. Međutim, ono sa čim se sada susreću krajnji korisnici grijanja u Gradišci je rukovanje i održavanje toplotnih podstanica, koji prema objašnjenju korisnika podrazumijevaju to da etažni vlasnici na sebe preuzimaju održavanje podstanice, što do sada nije bila praksa i što može da predstavlja dodatni trošak. Očigledno da se prilikom potpisivanja ugovora sa eventualnim investitorom gradske toplane u Palama mora voditi računa i o zaštiti krajnjeg korisnika grijanja. Građani Sokolca još neko vrijeme vodu će plaćati po staroj cijeni. Skupština opštine Sokolac odgodila je na prijedlog načelnika davanje saglasnosti na odluku o povećanju cijene vode. O tome će, kako je odlučeno, biti raspravljano na narednoj sjednici, nakon što bude poznato koliko će poskupjeti električna energija.
Isporuka vode u opštini Sokolac vrši se uz pomoć pumpi na električnu energiju, a uz najavljeno povećanje cijena struje, poskupljenje vode bio bi dodatni udar na građane ove opštine, od kojih većina ima skromna ili gotovo nikakve primanja. Stečajni upravnik preduzeća Vrelo Bijuštice, koji vrši isporuke vode u Sokolcu, zatražio je od Skupštine opštine saglasnost da se cijena vode poveća za oko 30%. Prijedlog resornog opštinskog odjeljenja bio je da poskupljenje vode bude nešto manje, otprilike 12 feninga po metru kubnom. Nakon žestoke polemike u Skupštini opštine, odlučeno je da se o ovome raspravlja na nekoj od narednih sjednica. Sada je sasvim izvjesno da će struja uskoro poskupjeti, što će vjerovatno izazvati nova povećanja cijena vode u Sokolcu. Pošto je kod nas nije prirodni pad kad je u pitanju snabdjevanje vode u Sokolcu, jer rade pumpe, velika potrošnja električne energije, u cijeni koštanja jednog kubika, čak od toga utiče, koliko se imamo neke podatke, oko 40% je, opterećuje utrošak električne energije, tako da sigurno možda ni ovaj današnji prijedlog od 22% povećanja cijene ne bi bio realan, tako da treba to sagledati, vidjeti koliko će, kakva će cijena biti električne energije i onda donijeti odluku. Vrelo Bijuštica jedno je od onih preduzeća koje je vlada Srpske vratila u nadležnost lokalnih zajednica nakon što je nagomilalo ogromne gubitke, kažu u Sokolačkom PDP-u. Od 2012. godine ovo preduzeće je u stečaju, zbog čega su pojedini odbornici izrazili sumnju u to da li je uopšte više u nadležnosti opštine davanje saglasnosti o cijeni vode. Mi smo prvo mislili da nije nadležnost opštine, Skupštine opštine da donosi odluku o povećanju ili da daje saglasnost na povećanje cijene vode zato što mislimo da to radi stečajni upravnik. U ovom slučaju Skupština opštine Sokolac je tačku dnevnog reda odgodila, prolongirala, ali mi iz PDP-a mislimo da je dosta više ovom narodu nameta na velajetu. Povećajte mu cijenu komunalnih usluga, povećajte mu cijenu struje, sada najavljuju, povećajte cijenu vode, grijanja, pa dokle više. Skupština opštine Sokolac se donijela i danas odluku da prosječna konačna građevinska cijena korisnog stambenog i poslovnog prostora na području ove opštine bude 600 maraka po metru kvadratnom. Odbornici su donijeli odluku o plaćanju nadoknade za zakup gradskog građevinskog zemljišta na području opštine u iznosu 50% obračunate naknade prije izdavanja odobrenja, a 50% u roku od 6 mjeseci. Direktori 8 šumskih gazdinstava koja su poslovala sa gubitkom bit će smijenjeni u naredna 2 do 3 mjeseca, izjavio je direktor Šuma Srpske Dragan Grabovac za Glas Srpske. Dodaje da su direktorima gubitaša dali dovoljno vremena da dođu do pozitivnog poslovanja i da je došlo vrijeme da budu smijenjeni oni koji to nisu učinili. Prema preliminarnim rezultatima poslovanja za 2014. godinu, najveći gubitak imalo je šumsko gazdinstvo Jahorina Pale. Minus je iznosio preko 1 000 000 maraka. U velikom minusu su i gazdinstva Birač iz Vlasenice, Botin iz Nevesinja, kao i gazdinstva u Višegradu, Doboju, Loparama, Kalinoviku i Kotor Varoši. Ovo javno preduzeće prošlu godinu je završilo sa dobitkom od 661.000 maraka, znatno slabije u odnosu na prethodnu godinu. Preduzeće Nova Romanija sa Sokolca 16. marta počeće proizvodnju za stranog partnera uz nešto manji broj radnika. Ostalim radnicima biće isplaćene otpremnine ili će biti penzionisani. Rečeno je to danas nakon sastanka sindikata ovog preduzeća sa pomoćnikom ministra za industriju Republike Srpske. Predstavnici sindikata zahtijevali su prethodnih dana da resorni ministar dođe u Novu Romaniju i izjasni se o sudbini ovog preduzeća, čiji je račun od januara blokiran, a radnici već 11 mjeseci nemaju platu. Nova Romanija radnicima duguje 11 plata. Doprinosi im nisu plaćeni za 25 mjeseci. Zbog nepovezanog radnog staža, jedan broj radnika ne može da ostvari pravo na penziju, a oni što su uspjeli nešto ranije da se penzionišu, nisu dobili otpremninu, niti su im isplaćena za ostala potraživanja. Oči obespravljenih radnika bile su danas uprte u pomoćnika ministra za industriju Milorada Motiku. Svjesni su, kažu toga, da problemi, njih 69, neće biti riješeni nakon ovog sastanka. Ne vjeruju više pričama o oživljavanju preduzeća i pokretanju proizvodnje. U ovom trenutku žele samo da im budu isplaćena za ostala dugovanja. Penzije sam izašao. Otpremnine nisam dobio ništa. E da znate. Eto kako je stanje. Pa tražim svoje pravo. Hoćete li ga dobiti? Pa ne znam, zavisi od njih. Ali nisam dobio te plate, otpremnine, ništa, znači
Ništa prema me nije izvršeno, nikakve ti obaveze. O koliko novca govorimo? Koliko vam dugujete? Pa eto, 10 plata. Prosjek je neke 400 maraka. Sračunajte. Od premljenije 1.500, znači nisam dobio ni banke. Nas zanima, znači, naše plate zarađene već ovdje, znači nas to prvenstveno zanima. A ko će uzeti, to je vlada odlučuje, ne odlučimo mi. Preduzeće Nova Romanija 16. marta počeće proizvodnju za italijansku firmu Lacoste sa prepolovljenim brojem radnika. Ostalim radnicima bit će isplaćene otpremnine ili će biti penzionisani. Obećali su to nakon današnjeg sastanka i javno predstavnici vlade. Ja sam došao danas sa konkretnim prijedlozima da u strateškom partnerstvu italijanske firme Lacoste da saopštim radnicima Nove Romanije da počinje rad sa radom 16. marta ove godine. I o svim daljim pitanjima s kojim smo sad razgovarali sa sindikalnom organizacijom Nove Romanije, dogovorili smo se da napravimo presjek, potpun presjek u toku sljedeće sedmice, da vidimo da li postoji mogućnost iz njihovih potraživanja da dobiju svoja potraživanja, a za sve ostalo će ministarstvo dati pismeno obrazloženje u toku sljedeće sedmice. Sindikalci ipak oprezni. Najvažniji mi kažu da u cijeloj priči radnici budu zaštićeni. Nas interesuje status radnika u toj novoj priči koju još nije završilo ni ministarstvo, tako da tek utorak možemo da vidimo kakve su realne projekcije statusa radnika ovog preduzeća. Ništa nismo još konkretno dogovorili. Zamjenik ministra je obećao u toku sljedeće sedmice da će nam dostaviti precizno podatke šta može vlada učiniti. Ja sam oprenio dugovanja koja prema našoj firmi duguju kupci, imamo negdje 37 firmi, ukupna vrijednost dugovanja je oko 850.000 maraka. Direktor Nove Romanije Nada Amović Mačar nije prisustvovala sastanku. Sindikalci kažu da je bila obaviještena, ali ona tvrdi da nije dobila poziv. Iz tog razloga nije željela davati izjave. Na kraju, i pored obećanja iz vlade Srpske, ipak ostaje nepoznanica. Kako je zakonski moguće da proizvodnja bude pokrenuta 16. marta, ako dan ranije, dakle 15. marta, ističe rok do kojeg račun preduzeća mora da bude odblokiran, jer u suprotnom automatski ide u stečaj. Elektroprivreda Republike Srpske je u teškoj situaciji zbog velikih gubitaka, ali ipak su optimisti u izgradnji hidroelektrane Dabar. Ovo novo postrojenje znatno bi poboljšalo situaciju u ovom sektoru, ali bilo od velikeg značaja za Hercegovinu i cijelu Republiku Srpsku. Glavni dio projekta je gotov, ostale su samo sitnice, kažu u ovom preduzeću. Iako je za izgradnju projekta hidroelektrane Dabar bilo potrebno mnogo vremena, izgleda da je kraj na pomolu. Ministar industrije, energetike i rudarstva u vladi Republike Srpske, Petar Đokić, najavio je da će cjelokupan projekat biti gotov u narednih 15 dana. A direktor hidroelektrane Dabar, Radivoje Bratić, kaže da su osnovne stvari u projektu završene. Ostale su samo sitnice. Hoću da kažem, što se tiče glavnog projekta za hidroenergetsko postrojenje, apsolutno to je, možemo da kažemo, završena priča u smislu da je realizovan, pa da li je to 10 ili 15 dana, ovaj dio tih nekoliko knjiga što treba da dođe je nebitno. Sa završetkom ovoga projekta može se krenuti u njegovu realizaciju i izgradnju postrojenja, ali prije svega toga ide obezbeđivanje financija. Kinezi su ti u koje vlada polaže velike nade. Projekat je vrijedan 350 miliona konvertibilnih maraka. Mene ohrabruje jučerašnja izjava ministra Đokića kad je u pitanju prije svega novac, logično. Jer ovo je ipak objekat za koji treba izdvojiti oko 350 miliona konvertibilnih maraka. Raduje me njegove naznake da bi se mogao u skoro vrijeme naći investitor koji neće uslovljavati bilo čim neće uslovljavati izdvajanje sredstava. Iako je tek na pomolu početak izgradnje ovih objekata, upravna zgrada hidroelektrana Dabar izazvala je velika interesovanja hercegovačkih opština. Skupština opštine Bileća je prije neki dan staru zgradu opštine ustupila baš hidroelektranama Dabar. A predsjednik ove skupštine rekao je da će tu biti rukovodstvo ovog preduzeća. Biće upravna zgrada, ja sam pričao danas na skupštini, biće mašinska zgrada gore u Vrijoci, a biće upravna zgrada ovdje u Bileću. To nije pitanje, ono je zaista tehničkog karaktera, ja ga tako doživljavam i ono danas nije bilo na stolu, mi imamo mnogo važnije pitanje.
Ono što je sigurno je to da je ovaj projekat od velike važnosti za cijelu Republiku, a pogotovo za Hercegovinu. Bitno je da se realizuje, a manje bitno je gdje će mu biti sjedište. U preduzeću Energoinvest elektroenergetska oprema Istočno Sarajevo danas je obavljen tehnički prijem prve serije od 137 mjernih transformatora po ugovoru za elektroprenos Bosne i Hercegovine, vrijednom 1,1 milijun konvertibilnih maraka. Generalni direktor EEOP-a Vladimir Šebankov rekao je da je ova firma, koja je u ruskom vlasništvu, za nešto više od godinu uspjela da obnovi i pokrene proizvodnju, te da servisira i certifikuje mašine i opremu. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Milenko Savanović izjavio je danas na Palama da je za zapošljavanje u Srpskoj ove godine predviđeno 14 miliona i 100 hiljada konvertibilnih maraka, sa dijelom prenesenih sredstava iz prošle godine. Savanović je naveo da su ova sredstva namijenjena za zapošljavanje demobilisanih boraca, ratnih vojnih invalida, porodica poginulih, zapošljavanje i samozapošljavanje u privredi, kao i određena sredstva za zapošljavanje lica sa invaliditetom, Roma i kategoriji ljudi stariji od 40 godina koji teško dolaze do posla. Prema procjenama ljekara, svaki drugi čovjek ima kamen u žučnoj kesi. Međutim, svaki se naravno ne operiše. Operacije se vrše u slučajevima kada tim ljekara nakon provedenih pregleda i procedura utvrdi da je pacijent potencijalni kandidat za operativnu intervenciju. Opšta bolnica u Trebinju već duže od godinu dana vrši takozvane laparoskopske operacije žučne kese. Do danas je medicinski tim uz pomoć uglednog beogradskog hirurga, doktora Vasića, uspješno operisao oko 60 pacijenata. Tehnika operacije vađenja cijele žučne kese pacijenta ista je kao kod klasične metode. Međutim, pristup je drastično drugačiji i donosi ogromne olakšice kako za pacijenta, tako i za medicinsku ustanovu, samim tim što se radi o minimalno invazivnom hiruškom pristupu u trbuh pacijenta. Pacijent se u bolnici zadržava samo 24 sata od operacije i bez ikakvih tegoba odlazi kući, a za par dana vraća se normalnim životnim aktivnostima, kaže za našu televiziju dr. Goran Vasić, koji sa trebinskim hirurzima izvodi laparoskopske operacije žučne kese. Ono koliko sam ja video, to je da su ljudi koje smo operisali, onako malo sa nevericom, prvog dana kada dođem, kada ih upoznam, kada im kažem šta i kako, mada oni dobiju informaciju od načelnika hirurgije doktora Predraga Simića, unapred već imaju tu informaciju, a kada se upoznaju sa mnom, ja pokušavam da im sve nedoumice i sve neke možda pogrešne informacije koje su dobili, da ih razuverim od toga. Jedno od najvažnijih pitanja je sa velikom zabrinutošću koje postavljaju šta možemo i kako možemo da se hranimo posle operacije. Prvo što im kažem da su zabranjene bilo kakve dijete i da mogu najnormalnije da jedu i da se hrane sutra preko sutra već kada odu kući. Doktor Buha u dosadašnjoj praksi izvođenja operacija kaže da nisu zabilježeni slučajevi komplikacija, čemu je najviše doprinijela odlična saradnja svih članova tima. Doktorka Vera Dabović ističe da je za hirurge Trebinske bolnice dodatna edukacija značajna, prvenstveno radi dobrobiti pacijenata. Dosadašnji pacijenti koji su operisani, svi su otišli zadovoljni, bez ikakvih komplikacija. Oporavak bio mnogo kraći nego kod klasičnih metoda, tako da pacijent se maltene može odmah vratiti svakodnevnim aktivnostima. Operacija se vrši tako što se prave 4 minimalne rupice, 3 od 5 mm i 1 od 1 cm, kroz koju se vrši vađenje žučne kese. Doktor Vasić kaže da ne postoji mogućnost pojave kile na mjestu reza. Pacijent nakon 5 do 6 sati nakon intervencije uz pomoć sestre ustaje i sutradan ujutro napušta bolnicu. Doktor Vasić u Trebinje dolazi iz Beogradske klinike dr. Dragiša Mišović sa Dedinja i naglašava da je njegov prevashodni cilj da timu u Trebinskoj bolnici što kvalitetnije obuči kako bi samostalno i potpuno bezbjedno radili ove operacije,
a s obzirom na napredak i zainteresovanost hirurga i svih članova tima, naša bolnica je na dobrom putu da dugoj listi operativnih zahvata doda i samostalno izvođenje jednodnevnih laparoskopskih operacija žučne kese. Postupak za rehabilitaciju komandanta četničkog pokreta Dragoljuba Mihajlovića formalno je počeo ispočetka pred Višim sudom u Beogradu. Dok je zasjedanje bilo u toku, ispred zgrade suda okupile su se pristalice rehabilitacije koje su nosile zastave Ravnogorskog pokreta, kao i protivnici sa transparentom "Smrt fašizmu, sloboda narodu" i uz skandiranje "Ustaše četnici, zajedno ste bježali i kralj vas je prodao". Između njih su bili redovi policajaca sa punom opremom. Zahtjev za rehabilitaciju Dragoljuba Mihajlovića podnijeli su 2006. godine njegov unuk Vojislav Mihajlović, profesori Smilja Avramov i Kosta Čavoški, Srpski liberalni savjet i Udruženje Jugoslovenske vojske u otadžbini. Tužilaštvo za ratne zločine Srbije završilo je predistražni postupak protiv 5 osoba osumnjičenih u predmetu Štrpci i na osnovu prikupljenih dokaza narednih dana će podići optužnicu, saopštilo je tužilaštvo. Kako se navodi u saopštenju, na osnovu naredbe tužioca za ratne zločine Vladimira Vukčevića, predistražni postupak se u Srbiji vodi protiv Gojka Lukića, Ljubiše Vasiljevića, Duška Vasiljevića, Jovana Lipovca i Dragane Đekić zbog sumnje da su počinili ratni zločin protiv civilnog stanovništva. Zajednički istražni tim je za godinu i pol dana na području Srbije i Bosne i Hercegovine ispitao više od 100 svjedoka i prikupio dokaze neophodne za podizanje optužnice. Njemački Bundestag danas je većinom glasova dao zeleno svjetlo za odobrenje četveromjesečnog produžetka programa finansijske pomoći Grčkoj uz poseban naglasak učesnika parlamentarne rasprave da Tina dogovorene obaveze mora poštovati i da solidarnost stoji kada je riječ o povjerenju. Za produžetak pomoći glasalo je 542 od 631 poslanika nakon što je ministar financija Wolfgang Schäuble apelovao na evropsko jedinstvo. Schäuble je rekao da u slučaju Grčke nije riječ o novoj pomoći, već o dodatnom bremenu i apelovao na evropsko jedinstvo. Ne radi se o novoj pomoći niti o bilo kakvim promjenama, već o dodatnom bremenu da bi se taj program uspješno okončao, rekao je Schäuble pred poslanicima Bundestaga objašnjavajući zašto bi trebalo da glasaju za četveromjesečni produžetak pomoći koji, sudeći prema anketama, većina Njemaca odbija. On je naveo da su Grci na izborima izabrali svoju vladu i da je to za poštovanje, ali upozorio da oni moraju također da znaju da solidarnost ne znači da se drugi mogu ucjenjivati, već da svi zajedno odgovorno dajemo svoj prilog. Grčka se obavezala da neće imati jednostrane korake, rekao je Schäuble i dodao da se sada radi o tome da se izgradi novo povjerenje. Nekoliko desetina demonstranata razbilo je 4 izloga, uništilo 2 autobuske stanice i zapalilo ili oštetilo nekoliko automobila tokom antivladinih demonstracija koje su u centru Atine organizovale ekstremna ljevica i anarhističke grupe. Demonstranti u Grčkoj su se sukobili sa policijom na prvim antivladinim demonstracijama od kada je ljevičarska partija Siriza došla na vlast prije mjesec dana. Oko 450 ljudi izašlo je na ulice Atine da bi izrazili protest protiv novoizabrane ljevičarsko-desničarske koalicije vlade premijera Aleksisa Ciprasa, koja je prošle nedjelje sa partnerima iz Evropske unije postigla dogovor o produženju financijske pomoći Atini za još 4 mjeseca, javljaju mediji. Poslije protestnog marša oko 50 aktivista u duksericama sa kapuljačama gađalo je policiju molotovljivim koktelima i kamenicama u atinskoj četvrti Eksaharija. Ukrajinska gasna kompanija Naftagas saopštila je da je platila 15 miliona dolara za naredni mjesec isporuke ruskog gasa, ali Moskva tvrdi da će taj gasni iznos biti dovoljen samo za jedan dodatni dan isporuke. Kompanija je platila isporuku gasa za mart, rekao je zvaničnik Naftagasa Andrej Kobolev. Ruski Gazprom, međutim, odgovorio je da je ta uplata dovoljna za samo još jedan dodatni dan isporuke ukoliko gas bude isporučivan prema trenutnoj cijeni. Rusija i Ukrajina sklopile su sporazum u oktobru prema kojem se Kijev obavezao da će plaćati unaprijed isporuke gasa.
Islamska militantna grupa je u sjevernom Iraku uništila kolekciju statua i skulptura starih hiljade godina. Na snimku su prikazane statue, od kojih su neke identifikovane kao antikviteti iz 7. vijeka prije nove ere, iz asirskog perioda, koje su islamisti rušili i razbijali kovačkim čekićem. Na tom snimku nepoznati čovjek je rekao da uništavaju te skulpture zbog toga što one predstavljaju obožavanje idola. Utakmicama 16. kola sutra počinje fudbalsko proljeće u Bosni i Hercegovini. Srpski derbi igra se na gradskom stadionu u Banja Luci, a sastaju se domaći Borac i Mladost iz Velike Obarske, a ovaj duel je zakazan za 17 časova i 30 minuta. Vrijeme priprema je prošlost, budućnost je borba za što bolji plasman u Premier ligi, kao i da se što dalje dođe u Kupu Bosne i Hercegovine. Na gradskom stadionu u ovom trenutku razmišljaju samo o sutrašnjem protivniku iz Velike Obarske, koji se grčevito bori za opstanak i koji je u zimskoj pauzi promijenio veliki broj igrača. I to bi trebalo da bude šansa za izabranike trenera Vinka Marinovića, koji je ipak oprezan u oči sutrašnjeg Megdana. Ako gledamo sa te strane, vjerovatno bi trebala biti šansa, međutim, ja sam rekao i na početku, radi se o iskusnim igračima koji eventualno mogu da riješe utakmicu jednim potezom. Međutim, ja opet naglašavam da smo mi ipak malo duže vremena zajedno i da, kao što sam rekao i malo prije, da mi uz jedno maksimalno angažovanje, jednu kompaktnost u ekipu koju budemo imali, možemo to sve nadoknaditi i ostvariti da tu pobjedu i tri boda. Na današnjoj konferenciji za novinare predstavljena su trojica Novajlija, Ajdin Ređić, Elvir Koljić i Nikola Dujaković, koji je zahvalan što je dobio priliku u Borcu i ubjeđen je da će sutra slaviti protiv Mladosti. Želim da se zahvalim šefu stručnog štaba i ljudima iz uprave na ukazanoj šansi. Nadam se da ću opravdati njihovo ukazano povjerenje. Što se tiče sutrašnje utakmice, mislim da uz maksimalan pristup svih 90 minuta i podršku naših navijača, koji su naš 12. igrač, možemo doći do željenog rezultata, to je svakako pobjeda. Osim susreta u Banja Luci, sutra se igra još 6 mečeva, koji počinju u 14 časova i 30 minuta, a sastaju se u Ugljeviku Radnik Široki Brijeg, u Tuzli Sloboda Travnik, u Zvorniku Drina Velež, u Mostaru Zrinski Slavija, Vites dočekuje Čelik i u Gradačcu sastaju se Zvijezda Sarajevo. Dan kasnije u Sarajevu igraju Željezničar Olimpik. Poštovani gledaoci, Dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji i prijatno večer. Potvrđeni kandidati za ministre iz Srpske, Šarović, Mektić i Crnadak. Održana tematska sjednica Narodne skupštine Republike Srpske o radu suda i tužilaštva BiH. Skupština opština Pale o izgradnji toplane, a odbornici Skupštine opštine Sokolac o poskupljenju vode. Iz Vlade Republike Srpske obećali, 16. marta počinje proizvodnja u Novoj Romaniji. Postupak rehabilitacije Draže Mihajlovića formalno krenuo iz početka. Sukobi na protestima u Atini. Sutra oblačno, povremeno sa kišom.